Pre nego što krenemo u video, želim da vam predstavim NFT projekat koji ima više od 90.000 aktivnih članova zajednice, kako na Discordu, tako i na Twitteru. Teo bi vas pozvati da 28. marta, to jest danas u 21 čas, na njihovom sajtu kao i na Discordu, ispratite reveal party za sve holdere od kojih sam i jedan i ja. Pored toga izbacuju i TRIA token za sve NFT holdere i prave ogroman hype oko svega. Ceo pre-sale kao i mint je u veoma kratkom roku rasprodat. Možete pogledati sajt gdje imate ceo roadmap kao i njihov jako popularan tim. Svi linkovi su dole u opisu. Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video i danas pričamo o Iran Ferriri, jednom od najpoznatijih tiktokera na svetu. Zašto? Zato što izvodi neverovatne šuteve i pokazuje neverovatno umeće sa loptom. Pogledajte video do kraja, te saznajte ko je on i da li je zaista potpisao profesionalni ugovor. Ostanite do kraja te na kraju dajte neko vaše mišljenje, ostavite like i subscribe. A sada mi možemo da krenemo u ovu veoma zanimljivu temu. Iran Ferreira je fudbalski navijač kao i igrač sa velikom željom da završi i zabeleži sve svoje trenutke na društvenim mrežama. Rođen je 2001. godine u malom gradiću, to je selu u Brazilu. Međutim, o njegovom životu kao i o ličnim podacima se zaista malo zna. Danas ovom momku TikTok oduzima sve više vremena nego što on zaista želeo. Primetio i sam mnogo više gluposti na samoj platformi, glupi trendovi i jednostavno štetni komentari koji upropaštavaju platformu. I taka uopšte situacija uobičajeno sa svim drugim društvenim mrežama. Međutim, postoji trenuci oduševljenja i nade koji se također ponavljaju. Jedan takav je trenutak priča o Iranu Ferreiri i fudbalskom klubu Vasco da Gama. Ferreira je možda vama poznati po svom TikTok nalogu pod imenom Luv de Pedreiro. To u samoj osnovi znači tip koji nosi rukavicu. Ferreira je eksplodirao na TikToku zbog postizanja majstranih golova, savladavanja raznih trikova, žongliranjem sa dodanim sopstvenim jedinstvenim zaštitnim znakom. Kada postigne gol, govori nezaustavljivim tempom u kameru, slaveći svoj uspeh i uglavnom golove. Ono što je također prilično jedinstvena karakteristika njegovih videa jeste i teren na kom izvodi sve te trikove. U najveću ruku, zaista je dobar u svome poslu i zaista je jedan od, ajde da kažemo, kvalitetnijih fudbalskih tiktokera. Njegov sadržaj na društvenim mrežama privukao je veliku pažnju. Za početak, njegov TikTok ima preko 10 miliona pratilaca, a fanovi ga zaista vole, a Instagram preko 7 miliona pratioca. Profesionalni fudbalski timovi su bili oduševljeni njegovim prvim dodirom i sposobnošću da završi šutom, posebno u gornjem desnom uglu. I tu dolazi Vasco da Gama u Ferreirinu priču. Vasco da Gama je jedan od najstarijih brazilskih sportskih klubova, najpoznatiji naravno po fudbalu. To je također klub koji Ferreira voli i podržava ceo svoj život. Vasco da Gama je doveo Ferreiru u klub kako bi ga odao počast za njegova sportska dostignuća i dostignuća na društvenim mrežama. Nažalost, klub ga nije potpisao na osnovu ugovora, kao što mnogi misle, i nije prešao u taj klub, već je došao kao gost kluba. Proveo je 3 dana, išao je svuda sa igračima, pa čak je i šutao i trenirao na domaćem terenu Vasco da Gama. On je također izazvao veliku pometnju klubu kao pojava, to je situacija u kojoj svi dobijaju zaista. Ferreira može povećati svoje followere na društvenim mrežama, dok klub dobija dodatnu izloženost, ono što nam pokazuje moć pojedinaca nad organizacijama na društvenim mrežama. Sada, nema sumnje da ćemo u budućnosti sigurno vidjeti ovog mladog fudbalera u nekom poznatom timu, ako ne u prvoj postavi, sigurno na klupi, i tome se nadaju i njegovi fanovi, koji zaista žele ovog momka da proguraju u javnost i da konačno počne da igra profesionalni fudbal. I kao što možete vidjeti, veoma je posvećen svojom porodici i verujem da bi mu potpisivanje za neki klub dosta značilo i mogo bi svojoj porodici da obezbedi sve što želi. I da ljudi, to je to što tiče ovog videa. Ako vam se video, obavezno ostavite like i subscribe. U komentarima mi pišite da li ste znali za ovog momka i za njegove poznate šuteve po TikToku. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, a do tog klipa ljudi, pozdrav!